Povećana potražnja za visokim obrazovanjem u posljednje dvije decenije, a čiji je rezultat porast javnih i privatnih visokoškolskih ustanova, izazvala je zabrinutost kako da društvo obezbijedi kvalitet u visokom obrazovanju. Čeno je na današnjoj preskonferenciji povodom 12. godišnjice rada Panevropskog univerziteta Aperon i Srednjoškolskog centra Gemita Peron iz Banja Luke. Rektor ovog univerziteta Esad Jakupović istakao je značaj reformi u visokom obrazovanju do kojih je došlo u Republici Srpskoj, a čiji je cilj poboljšanje kvalitete. Svuda u svijetu, dakle, postoje javni i privatni univerziteti, oni se dijeli na dobre i loše, a nikako na javne i privatne. Iz tog razloga podržavamo riječi predsjednika Republike Srpske, gospodina Milorada Dodika, od prije nekoliko dana o značaju rangiranja svih univerziteta u Republici Srpskoj. Jakupović je posebno istakao značaj saradnje sa drugim univerzitetima, od kojih su 22 iz inostranstva, što doprinosi uvođenju međunarodnih standarda u upravljanju na ovom univerzitetu. To nije mrtvo slovo na papiru, jer na primjer naši studenti Filološkog fakulteta, jednu godinu studenti ruskog jezika, jednu godinu besplatno studiraju u Rusiji, a studenti Fakulteta zdravstvenih nauka imaju priliku da višemjesečnu plaćenu praksu obavljaju u Njemačkoj. Menadžer Srednjoškolskog centra Gemita Peron Milanka Aleksić istakla je rezultate rada ovog centra u prethodnom periodu, među kojima su najznačajniji mogućnost organizovanja plaćene prakse u inostranstvu, a starijim polaznicima mogućnost zapošljavanja uz određene uslove. Naši maturanti, izveli smo već tri generacije maturanata, uspješno se školuju na državnim i javnim univerzitetima i fakultetima, ne samo kod nas, nego i u inostranstvu. Naši polaznici obrazovanja odraslih koji su kod nas maturirali uspješno polažu stručni ispit i zapošljavaju se kako u medicinskim, tako i drugim ustanovama kod nas i u inostranstvu. Ovim povodom upriličena je i svečanost kojoj su prisustvovali mnogi predstavnici visokoškolskih ustanova iz Republike Srpske i inostranstva, a promovisani su i doktori nauka koji su to zvanje stekli na ovom univerzitetu.